Siniša Mihajlović preminuo je danas u bolnici u Rimu u 53. godini. Ovo je pozicija za igrača sa fantastično jakim udarcem Sinišu Mihajlovića. Mihajlović je jedan! Da li je ovo trenutak istorije fudbala? Da li je ovo gol koji vodi Crvenu zvezdu u finale Kupa evropskih šampiona? Siniša Mihajlović! Siniša Mihajlović je rođen 20. februara 1969. Karijeru započeo u Borovu 1986. godine, a u Borovu se zadržao čitave dve sezone 1988. je napravio drugi veliki transfer u karijeri kada je potpisao za odlazak u Vojvodinu. Dve godine kasnije dolazi u Crvenu zvezdu sa brojem 91. Bari Ostrevitovićem karakter je postao iz cikla najuspešnije zvezdine generacije sa kontinentalne fudbalske Evrope i sveta. Njegovi golovi najčešće iz slobodnih udaraca učinili su ga jednim od najpopularnijih igrača ne samo na prostoru bivše Jugoslavije, Italije, već i Čitavog sveta. Tu su karijeru nastavlja nosioci dve Sampdorije, Lacija, Intera i Rome. Strašne bolesti. Zahvaljujemo se lekarima i medicinskim sestrama koji su ga pratili godinama, sa ljubavlju i poštovanjem. Siniša će uvek ostati sa nama. Živimo sa svom ljubavlju koju nam je on pružio. Prosinečki je tu, Prosinečki! Mihajlović u sredinu! I vidi ga sada! Go, go, go!
osmo Crvene zvezde! Čitav parno timlje na travi! Nokautirani su futboleri Bajerna!